To što DPS više neće biti dio vlasti na Cetinju ide u prilog činjenici da njihov koalicioni potencijal nastavlja da se urušava, te da nisu spremni na kompromise, tvrdi za Novu M izvršni direktor Centra za političku edukaciju Dragiša Janjušević. Podsjeća da je koordinator DPS-a za Cetinje bio gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković, što bi moglo da ga košta i na podgoričkim izborima. Očigledno je da gospodin Vuković kao koordinator za Cetinje i partijski menadžer u tim pregovorima, da je izašao kratkih rukava iz tog pregovaračkog maratona, moglo bi se reći posle evo dva mjeseca. I to je veliki minus i veliki hendikep pred podgoričke izbore, gdje je očigledno da će on biti nosilac liste Demokratskoj partiji socijalista. To što se Socijaldemokratska partija odlučila za ovakav potez nije iznenađenje za Janjuševića. Mislim da je ključni razlog za ovakav epilog tih razgovora aktualizovanje priče o manjinskoj vladi, odnosno izglasavanje nepovjerenja aktualnoj vladi i postavljanje SDP-a kao nekog ko može da ne samo podržava vladu, nego eventualno da ima ambicije da bude dio te manjinske vlade kroz nekog od ministara. Iako je, kaže naš sagovornik, u razvijenim demokratijama lokalna zajednica primjer koliko je jedno društvo demokratično, u Crnoj Gori imamo suprotnu situaciju gdje se zbog koaliranja na lokalnom nivou određene partije proglašavaju izdajnicima. Mi i dalje u Crnoj Gori imamo lokalne samouprave kao poprište za partijske bitke. I mi imamo recimo jedno Cetinje gdje sad treba da se dokazuje suverenistički osjećaj, bez obzira koliko danas ima manje Cetinjana nego što ih je bilo na prošlom popisu stanovništva, bez obzira što je tamo sva privreda uništena, bez obzira tamo što ništa ne funkcioniše osim recimo, ne znam nija, kladionica, kafića i tako dalje, da mi apsolutno nemamo kroz lokalnu samoupravu razvijen interes građana. Ne čudi to što predsjednik države nije potpisao izmjene zakona kojima se odgađaju lokalni izbori u Beranama i Ulcinju, kaže Janjušević. Gospodin Đukanović želi da poruči da i u budućoj manjinskoj vladi sigurno Demokratska partija socijalista i on neće biti neko ko će sjediti skrštenih ruku i koji će dizati ruke kako bi se glasalo za određene zakonske predloge. To nije jedini razlog zbog kojih Đukanović nije htio da odgodi izbore u ove dvije opštine, tvrdi Janjušević. Navodi da bi izbori u Beranama mogli da pokažu pravo stanje, odnosno reakciju građana na to da bi SNP mogao da bude dio manjinske vlade. Ima i taj aspekt priče, jer je Berane neko gdje dominira Socijalistička narodna partija, gdje vrše vlast i gdje ta partija ima snagu u tom gradu i vjerovatno da se tu pokaže i SNP, da li ga ova trenutna situacija sa potpisivanjem memoranduma o saradnji koji se desio u decembru i sad pozicioniranje SNP-a kao jednog od stožera buduće manjinske vlade koju bi trebalo da podrži Demokratska partija socijalista, da se malo SNP izvede na neku čistinu baš kroz provjeru u toj opštini. Interes građana jeste, tvrdi Janjušević, da svi izbori budu održani u jednom danu, te da interes građana bude iznad partijskih.